Ja nisam znala ni šta mene čeka, ni kakav je to protivnik. Mirjana Laković iz Podgorice godinama se bori da njena 12-godišnja kćerka koja ima autizam živi u što kvalitetnijim uslovima. Na Svjetski dan osoba sa autizmom ističe da prava borba tek predstoji jer podrška sistema, iako napreduje vremenom, i dalje nije adekvatna. Naša deca završi se 7. godina, idite kuće, a roditelji šta će da rade, ne znaju ni sami. Tu mora da postoji sistem podrške, da to postoji s godinama. Podrška sistema slabi kako djeca odrastaju, a Mirjana smatra da je razlog nedostatak stručnog kadra, ali i programa koji bi osobe sa autizmom integrisali u društvo. Podsjeća i da još nema nacionalnog registra ovih osoba. Na nas nikad niko nigde nije upisao da mi znamo, nas ima toliko, jer bi bilo lakše nekako da se statistika prati. Mi zapravo ne znamo ništa. I onda kako vi da očekujete da neko u kom cilju deluje, ako on uopšte ne zna ništa o tome? Država, uprkos brojnim manjkavostima, ima progres u tretmanu osoba sa autizmom, kaže Mirjana. Ipak, njihovi roditelji uglavnom su prepušteni sami sebi. Ako roditelji nisu ti koji su srećni i zadovoljni, ako oni nemaju neku adekvatnu podršku od strane psihologa ili ostalih ustanova, onda je vama sva ta priča uzaludna. A mislim da se u državi najmanje bavi nama roditeljima. Psihosocijalna podrška roditeljima u mnogome bi olakšala i djeci, pogotovo jer u Crnoj Gori zbog neznanja i straha mnogi zanemaruju simptome, uskraćujući djetetu pravovremenu i adekvatnu podršku. Ja znam masu roditelja koje sam ja sretala, čija deca imaju 10 godina i kada ja kažem otvoreno, moje dete ima autizam, koji je vaš problem, pa eto tako, ali on nema autizam. Zašto je to tako teško da se kaže? Iako ne vjeruje da će se do 2. aprila naredne godine situacija značajnije promijeniti, Mirjana se ipak nada da će i država i društvo načiniti male, ali važne korake ka stvaranju boljeg ambijenta za osobe sa autizmom.